الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دوست فك زهرة بيبدا أزري شنو الله تبارك وتعالى صلاة من سلام الله بسانيك الله منك محمد عليه الصلاة والسلام وشاسن بورد سوزر تسحابه i sve ljude koji slijede put istine do sudnjega dana. Uvaženi braći, poštovane sestre, uvaženi prisutni, evo nas u još jednoj emisiji u kojoj se družimo s vašim pitanjima, vašim dilemama, koje vi u pismenoj formi šaljete na naš e-mail. Ako smo dobro brojali, ovo je naša 210. emisija. Prvo pitanje, zanima me pravilo kod klanja akike. Da li je ispravno dati da neko iskusan ko se bavi klanjem kurbana, zakolje akiku, zatim to meso donijeti kući i napraviti ručak za porodcu, ili je važno da to mora odraditi neki član porodce kao što je otac. Generalno, kada je u pitanju klanja akike, ako čovjek je stručan i ako zna, lijepo je da on to uradi, ali ako i ne uradi, totalno je ispravno da se opunomoći neko ko će to uraditi, ko je stručan, ko zna zaklati, ko zna oguliti, tako da to je nevezano za moment. Opet, s druge strane, čovjek treba da meso akike može ga ispeći, može ga podijeliti, može pozvati prijatelje, može ga podijeliti sirovo, može ga ispeći pa podijeliti, može ljude pozvati. Sve te stvari nisu definisane šerijetom, tako da insan će uraditi ono što mu je najlakše. Tako da, rezime odgovora, nema smetnje da akiku neko zakolje mimo oca ili iz mimo nekog od bližnjih rođaka, rođene bebe, nije to nikada niko od islamskog učenjaka uvjetovao. Nigdje ne mogu da pronađem da li je ispravan hijab ukoliko nosim abaju u jednoj boji, primjer radi crnu, a himar u drugoj boji, primjer neka druga boja. Znači, ja nisam, jedva sam shvatio šta je poenta pitanja. Poenta je pitanja da li žena može da nosi hijab koji je u dvije različite boje. Pa primjer radi da džilbab ili abaja u jednoj boji, a mahrama nikab u nekoj drugoj boji. Definitivno, poenta hijaba jeste da se pokrije ženino tijelo. Kada su u pitanju boje, uopće ne postoji nešto što je obavezujući. Samim i time žena može, čak smo mi preferirali mišljenje da nosi, znači, široku suknju, preko nje neku tuniku, gore svakako da ima mahramu, tako da kada bi to bilo sve različite boje, da suknja bude, ne znam, nija crna, da tunika bude bordo, da opet mahrama bude, ne znam, nija neka siva, nema ništa u tome sporno. Bitno je da hidžab sam po sebi pokriva tijelo, da nije ukras, da ne privlači pažnju, pogled, a to da žena ne nosi, znači, istu boju džilbab, abaju sa nikabom, sa himarom, sa mahramom, nije to nikakav uvjet, bitno je da se postigne cilj i svrha hidžaba. Da li ja trebam dati zekat u visini nisaba ili dati na kompletan iznos koji posjedujem? Ovo je jedno veoma, veoma često pitanje koje se postavlja. Ne znam kako je došlo do tog uvjerenja da određen broj ljudi, navešćemo primjer, ako ima čovjek 30.000 maraka, a slušao je da je nisab 10.800, prinadi da on izdvaja samo zekijat na 10.800. Ispravno je da se zekijat daje na sav novac koji je pregodinio i koji je dostigao nisab. Znači, mi da bismo ušli u obavezu izdvajanja zekijata moramo doći do nisaba. To je, evo, ove godine 2024. bilo u Ramazanu 10.800. To je prvi uvjet. Mi dok uđemo u taj uvjet, ako pregodini taj novac, znači, mi ćemo dati zekijat na sav novac koji je pregodinio. Bio je cijelo vrijeme kod nas godinu dana i ako je prešao nisab. Tako da, ako bi rekli da čovjek ima 30.000 maraka 31.6. i sljedeće godine 31.6. on i dalje ima 30.000 maraka, hoće li dati na 10.800 jer je toliki nisab ili na 30.000? Daće na 30.000 zato što je to novac koji je kod njega pregodnju, i tako isto na 100.000 i na milion i na 10 miliona. Sav novac koji čovjek ima i koji je kod njega bio godinu dana, nije padao nikako ispod nisaba, na njega je obaveza dati zekijat. Slično pitanje,
da li se zekijat može dati osobi koja će tim, znači, novcem da bi nekoga poslali na umru ili time obaviti, znači, umru. Generalno nije ispravno, generalno gledajući nije ispravno da mi nekoga pošaljemo svojim zekijatom na umru. Jer Allah Dželšanu kada govori o kategorijama zekijata, to su osobe koje innema sadaqatu lil fuqara wal mesakin, zekijat kao sadaka, kao zekijat pripada bijedi sirotinji. Tako da mi od svog zekijata treba da zekijat damo ondje gdje je definisano šerijetom. Poslati nekoga na umru, nekada ljudi imaju lijepe namjere, i džamija je lijepa namjera, i asfalt je lijepa namjera, i iskopati bunar, sve su to lijepe namjere, ali se to ne može realizirati iz novca zekijata. Tako da poslati nekoga na umru sa novcem od zekijata nije ispravno. Možete li pojasniti kakav je propis učenja Kur'ana na kaburu nakon ukopa dženazi? Ako želimo da damo odgovor na neko pitanje, prvenstveno treba da pogledamo praksu Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam. Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, kada bi se završio ukop, šta bi kazao Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam? Istagfiru li ahikum, was'alu lehu athabata fa innahu al'ana yus'al. Allahu poslanik alejhi selam kada bi se završio ukop, kazao bi ljudima istagfiru li ahikum, molite Allah, sada je vrijeme dovi, molite Allah da oprosti vašim bratu koji ste ukopali i molite Allah da ga učesti. Doista se kaže, sad on ispituje. Pa je Allahu poslanik alejhi selatu vesselam ovdje jasno preporučio šta treba raditi u momentu kada završimo sa ukopom. Nije Božji poslanik kazao sjedite, čučnite, proučite neke sure i tako dalje. Nije to radio Božji poslanik, nisu to radile njegove halife, nisu na kaburu učili Kur'an. Najbolja praksa je praksa Božjih poslanika. Nakon što se završi sa ukopom, najbolje je da ljudi svi za sebe pojedinačno upute dovu. Shodno ovom hadisu Božjih poslanika, istagfiru li ahikum, molite Allah da mu oprosti, i kaže, tražite u svojim doma da ga Allah učvrsti, da ga potpomogne. Zašto? Doista se on sad ispituje. Tako da nije bila praksa Božijeg poslanika, ali se letu wasalam, da je učio Kur'an na kaburu. Nije to bila praksa njegovih ashaba, njegovih halifa. S druge strane, imamo jasno da je Božji poslanik preporučio da se dovi za mejita i da se traži od Allah da ga učvrsti na putu. Znači, davanja odgovora. Da ne govorimo sad o momentu ako se učenje Kur'ana naplaćuje, onda je to dodatna priča i poseban prekršaj. Kako će naklanjati namaz osoba koja je okasnila na dženazu? Može se desiti čovjeku da okasni na dženazu. Kako će se ponašati insan koji okasni na dženazu? Kao i kod svih drugih namaza, čovjek kada dolazi na dženazu, on će donijeti početni tekbir s namjerom i nijetom da je to početak namaza njemu. Možda su oni na drugom tekbiru, na trećem, on će kazati Allahu Ekber i počinje šta? On počinje sa, znači, učenjem onoga što se uči nakon prvog tekbira. Nakon prvog tekbira se uči Fatiha, kao što je pojasnio Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu i spomenuo da je to sunnet Božijeg poslanika. Znači, čovjek, ako je okasnio na dženazu, oni već počeli klanjati, dolazi, on ne zna koliko su oni klanjali, on kaže Allahu Ekber i počinje učiti Fatihu. Shodno tome, koliko će, hajde da kažemo, koliko je stigao, on će klanjati, znači na drugom rekiatu se uči, odnosno nakon drugog tekbira se uči salavati, nakon trećeg se uči dova, nakon četvrtog se predaje selam. E sada, ako je on pristigao samo jedan tekbir, a najbitnije stvari u dženazi jesu tekbiri. Ako je čovjek stigao samo jedan tekbir, on je nakon prvog tekbira učio Fatihu. Ako oni nakon toga odmah predaju selam, on će skratiti minimalno učenje u dženazi. Tako da, ako bi se desilo, evo primjer, radi čovjek je došao na dženazu i izgovorio je početni tekbir, učio je Fatihu, nakon čega oni predaju selam, on će donijeti još jedan tekbir, donijet će najkraću verziju salavata. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Allahu ekber, treći tekbir, Allahumma gfir lehu, Allahu moj oprosti ovu mejitu, opet Allahu ekber i predati selam. Znači, insan koji okasni na dženazu, pristupit će i priključit će se džematu, donijeti početni tekbir i početi od početka dženazi.
koliko oni budu tekbira donosili, koliko pristigne, on će se ponašati da će nakon prvog tekbira učiti fatihu, nakon drugog će učiti salavate, nakon druga, nakon trećeg uči dovu, nakon četvrtog rekiata, nakon četvrtog tekbira se predaje selam. Kod nas je praksa da se mejit spušta u kabur, u tabutu na leđima prema zemlji. Je li to ispravno? Nije ispravno, niti od sunneta, čak šta, velik broj učenjaka je smatrao zabranjenim da se čovjek okrene, da se čovjek okrene na leđa prilikom spuštanja u kabur. I nije dovoljno da se samo malo kao tabut nagne, obaveza je da se čovjek stavi na desni bok i da bude tako okrenut kibli. Da tako bude okrenut kibli, Allah poslanik je kazao u vjerodostojnom hadisu qibletukum ahya'en wa amwata, okrećete se prema kibli i kada ste živi i kada ste mrtvi. Tako znači ispravno je da kada se mejit spušta u kabur, ne treba se spuštati u sanduku niti u tabutu i neće se spuštati na zemlju na leđima, već će se spustiti na bok da licem bude okrenut prema kibli. Može se spustiti na desni bok ili na lijevi bok, ali je bitno da je licem okrenut prema kibli. Znači velik broj učenjaka je smatrao zabranjim da se mejit spušta na leđa prilikom ukopa, već treba da se znači okrene licem prema kibli. Možete mi pojasniti kada se ukopa mejit, dova koja se čini za mejita, da li biva stojeći ili čučeći? U vjerodostojnom hadisu je spomenuto da Allah poslanik alejhi salatu vesselam kada bi, kaže, završio sa ukopom, kame, ustao bi, stajao bi i onda bi rekao svojim ashabima, molite Allaha da oprosti vašem bratu, tražite od Allaha da ga učvrsti, doista se sad on ispituje. Pa je došlo jasno u hadisu, kaže, idha faragha min defnil mejiti waqafe, waqafe alejhi faqal. Kada bi Božji poslanik završio sa ukopom određene osobe, waqafe, stao bi, obratio bi se ljudima i tražio bi od njih da dove za insan. Tako da, svakako ako bi insan je bio, imao razlog, da li da ako ga boli nešto, ako već sjedi ili, nije to inšala sporno, ali ako neko hoće baš da slijedi sunnet Božjeg poslanika, znači rekli smo, nije propisano nakon dženazi da se uči Kur'an, već je propisano da svako pojedinačno podigne ruke i da od Allah subhanahu wa ta'ala traži oprost za tog insana kojim se klanja dženaza i da traži od Allaha da ga učvrsti u davanju odgovora, jer Božji poslanik kaže, on se sada ispituje. Možete li pojasniti kako ispravno razumjeti riječi Božjeg poslanika u kojima kaže da se požuri sa dženazom? Imamo vjerodostojne hadise u kojima je Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao esri'u bil dženazeti, požurite sa dženazom. Požurite sa dženazom. Šta se ovdje, na šta se odnose riječi požurite sa dženazom? Velik broj islamskih učenjaka smatrao je da se to odnosi na nošenje dženazi do ukopa. Znači, klanjala se dženaza da ljudi jednostavno požuri. Iako Allah najbolje zna ovaj termin požurite sa dženazom, je sveobuhvatan, tako da ne treba odgađati dženazu. Nekada se dešava da ljudi zbog nekih, da kažemo, nebitnih razloga ne ukopavaju dženazu i 2-3 dana. Što je, znači, ako pogledamo u sunnet Božijeg poslanika, vidjet ćemo da su oni, ako bi čovjek umro, i najveći znali zakopavati ljude. Znači, jednostavno, požurivali su sa dženazom, požurivali su sa gasulom, požurivali su sa klanjanjem i tako dalje. Tako da Allah najbolje zna, hadis je općenit, požurite sa dženazom, požurite, znači jednostavno da se to obavi. Tako bi Allah najbolje zna bilo ispravno razumijevanje ovog hadisa, da se požuri i sa opremanjem dženazi, da se požuri sa klanjanjem, da se požuri sa nošenjem, ukopom, da jednostavno se požuri sa kompletnom tom procedurom vezanom za ukop mejita. Kad sam bio u Mekki i Medini, vidio sam neke ljude da prilikom klanjanja dženaze donose tekbire, prilikom dizanja ruku, prilikom klanjanja dženaze i donošenja tekbira dižu ruke. Je li to sunnet?
Kada sam bio u Mekki Medini, vidio sam neke ljude da prilikom klanjanja dženazi i donošenja tekbira dižu ruke. Je li to sunnet? Kao što postoji razilaženje kod islamskih učenjaka, da li u namazu se prilikom donošenja tekbira dižu ruke, tako isto i slično postoji razilaženje u pogledu dizanja ruku prilikom dženazi. Dva mezheba su smatrala da se ruke prilikom donošenja tekbira u dženazi. Svi učenjaci su složni da kada je početni tekbir u dženazi u pitanju Allahu ekber početak dženazi, da treba podići ruke. Sada, da li kada je drugi tekbir, treći i četvrti, da li je lijepo podizati ruke ili ne? I doista ko bude u Mekki i Medini vidi da jednostavno jedni ljudi dižu ruke, jedni ljudi ne dižu ruke. Inšala bizna, to je jedno od pitanja koja su elastična, ne treba da bude razlogom nikakvog spora među muslimanima. Dva mezheba su smatrali da se tada ruke dižu i zasnovali su svoj stav na predajama od ashaba ibn Omera ibn Abbasa da su dizali ruke i samim time smatrali su da ako su oni dizali ruke, radili su to jer su vidjeli Božijeg poslanika ali i salatu wasalam da tako radi. S druge strane imamo dva mezheba koji nisu smatrali da se podižu ruke prilikom tekbira u dženazi, tako da ne treba da to bude pitanje, znači razlogom ne daj Bože nekog spora među muslimanima. Onaj ko je uvjeren da je to sunnet neka diže ruke, onaj ko je uvjeren da to nije sunnet ne diže ruke. Onome ko ne diže ruke ne treba da smeta što neko diže ruke, niti onome ko diže ruke ne treba da smeta što neko ne diže ruke. Znači, postoji vjerodostojni predaj da su neki ashabi, zabilježeno je od njih, da su prilikom dženazije i tekbira u dženazi, da su svaki put kada je tekbir dizali ruke, pa su islamski učenjaci kazali, oni su to radili jer su tako vidjeli da je radio Božji poslanik, alihi salatu wasalam. Želim da vam postavim jedno pitanje koje me muči evo 3 godine. Moj sin u 27. godini oduzeo sebi život, a čula sam ko sebi uzme život da Allah ne oprašta takvom sinu i tako dalje. Da li može Allah da oprosti i tako dalje ovom insanu? Generalno gledajući, samoubistvo se smatra u islamu jedan od najvećih grijeha. Ali ne toliki grijeh da čovjeka izvori iz vjeri. Ako je čovjek u osnovi bio musliman, ako je bio monoteista, ako je vjerovao Allah subhanahu wa ta'ala, samoubistvo je jedan od velikih grijeha, ali ne na levelu i ne na stepenu širka. Tako da, ako je insan umro ili izvršio samoubistvo, on je uradio veliki grijeh. Za takvog insana treba doviti. I zato su islamski učenjaci kazali da za čovjeka koji izvršio samoubistvo, treba mu klanjati dženazu i njemu je i prioritetnije da se klanja. Zašto? Zato što u osnovi dženaza je dova Allahu da oprosti insanu. Tako da, insan koji počinio samoubistvo, svakako ovo nikako ne znači odobravanje. Mi kažemo da je to jedan od najvećih grijeha, ali isto tako, stav ehli sunneta jeste da to nije grijeh koji izvodi iz vjere, nije to širk. Tako da, dozvoljeno je roditeljima, ili rodbini, da za tog insana koji izvršio samoubistvo, da daju za njega sadaku, da dovi Allah dželšanu da mu oprosti grijehe, da za njega obavi hađ, da obavi umru. Znači, na sudnjem danu Allah dželšanu tom insanu može oprostiti, a ako ga i kazni, bit će kažnjen, ako je bio monoteista, ako je bio musliman, kaznit će ga određen period u džehennemu, nakon čega će završiti u džennetu sa ostalim muslimanima. Ovo sve kažemo na osnovu vjerodostojnog hadisa Allahov poslanika alejhi selam, u kojima govori o šefaatu, o zauzimanju, gdje će znači različita zauzimanja biti razlogom izlaska monoteista muslimana iz džehennema nakon što su određen period bili kažnjeni u džehennemu zbog grijeha koji su činili, ali će na kraju vječno završiti u džennetu. Tako da rezime je, ako je neko počinio samoubistvo, a bio je musliman, bio je monoteista, deklarisao se kao musliman, dozvoljeno je za njega doviti, dozvoljeno je za njega davati sadaku, dozvoljeno je za njega obaviti hađ, obaviti umru, i ako Bog da, nadat se na sudnjem danu da mu uzviše Allah oprosti grijehe, a ako mu ne oprosti grijehe, bit će određen period kažnjen, nakon toga vraćen u džennet. Želim pitati da li mogu na ime umrlih djedova kupiti recimo sufare i donirati nekoj od džamija, te da li treba poseban nijet ili posebna riječ prilikom toga.
Ovdje se konkretno znači postavlja pitanje sufari, ali i druge stvari koje su, da kažemo, metoda širenja ilma i znanja, kao što su knjige ili nešto slično tome, ako Bog da potpada pod pojam trajanje sadake. Allah poslanik kaže u dostupnom hadisu, idha mate el insanu in qata'a amaluhu illa min thalath, kada čovjek umri, prestaju njegova dobra djela osim u tri slučaja. Pa kaže u prvom sadaqatin jarijetin, au ilmin yuntafa'u bih, au waladin salihin yad'u lah. Znači, čovjek je umro, prestaju dobra djela osim u tri situacije, sadaqatin jarije. Da čovjek iza sebe ostavi trajnu sadaku. Da je čovjek napravio medresu, da je napravio džamiju, da je napravio vodu gdje ljudi piju i tako dalje. Allah najbolje zna i sama knjiga je trajno, ostaje. A drugo je, kaže, ilmun yuntafa'u bih, znanje i nauka kojom se ljudi koriste. Čovjek je za života bio alim, bio je šejh, učenjak, pisao je knjige, davao je fetve i nakon njegove smrti ljudi se koriste njegovom znanju. To je, ako Bog da, nagrada za njega. I ovdje kada mi na nečije ime kupimo knjigu ili sufaru, mi smo u jednu ruku učestvovali u širenju znanja. I kaže treća stvar, waled salih yad'u leh, znači dobro dijete, moralno, čestito, bogobojazno, koje dovi za svoga roditelja. E sada pitanje, da li ima neka posebna, da kažemo, namjera? Definitivno, insan kada to kupuje, treba da u srcu ima namjeru, ovo kupujem, možda neko sa strane gleda, ne zna, ali on u srcu kaže, ovo želim da kupim 30, 50 primjeraka sufari i da ih podijelim djeci iz koji će oni učiti i naučiti se Kur'anu, ali je moja namjera da je to sadaka na ime moga djeda, moga oca, moje majke i tako dalje. Znači, dovoljno je ono što je u srcu čovjeka kao namjera, mi želimo time sadaku na ime nekog od naših umrlih. Nekada na dženazi vidimo ljude koji se smiju, glasno pričaju, da li je to u redu ili ne. Generalno gledajući, dolazak na dženazu trebao bi da bude situacija i prilika da čovjek preispita sebe, da se prisjeti ahireta. Poslanik alejhi selam u vjerodostojnim hadisima kaže, zabranio sam vam nekada prije da posjećujete kaburove, sada vam to dozvoljavam, doista vas posjeta kaburovima, mezaristanima, posjeća vas na ahiret. Pa bi čovjek kada dođe na dženazu trebao da iskoristi priliku, vidi kaburove, ukopaju čovjeka, dojuče znao prijatelja, danas otišao, prestala mogućnost činjenja dobrih djela, da razmisli, da zaplači, da se pokaji, tako da ne doliči insanu da na dženazi galami, da se smije. Može na taj način povrijediti rodbinu, prijatelje, medjita. Jednostavno, rodbina, medjita u datom momentu, može im teško pasti da se neko smije, da neko galami. Tako da čovjek kada ide na dženazu treba da se ponaša, znači onako kako je, kako doliči dženazi, da ne podiže glas, da razmisli o sebi, o svome životu, da razmisli o prolaznosti dunjaluka, da razmisli šta je pripremio za ahiret, da se pokaje. Znači nije to vrijeme za galamu, nije to vrijeme za smijanje. Danas mi se desilo da se ne sjećam da li sam klanjao sabah namaz. Kako da postupim sada? Trebam li to naklanjati? Generalno pravilo glasi da insan ako sumnja u određenu stvar, u osnovi, znači ima sumnju da li je to uradio ili ne, nije uradio. Tako da u ovom slučaju, ako čovjek kaže ja se ne mogu sjetiti, ali sam klanjao sabah, mi mu kažemo klanjaj ponovo sabah. Najbolje je to pojasniti na primjeru abdesta. Čovjek ako kaže, ja znam da sam uzeo abdest, pazite, ja znam da sam uzeo abdest, bio sam, ali ne mogu se sjetiti da li sam ga izgubio. Šta ćemo mu kazati? Mi mu kažemo, imaš abdest. Zašto? Jer je osnova, ja znam da sam uzeo abdest, ali ne znam da li sam ga izgubio. Imamo drugu situaciju, čovjek kaže, ja znam da sam bio u toaletu i obavio za fiziološku potrebu, sigurno, ali ne znam jesam li abdestio. Šta ćemo tom čovjeku reći suprotno od onog malo prije? Kažem, ti nemaš abdest. Jer on, u njega je negativna podloga. On kaže, ja znam da sam izgubio abdest. Ja znam da sam bio u WC-u, ali ne znam da sam abdestio. Nisi abdestio. Tako i u ovom slučaju. Čovjek kaže, ja ne znam da sam klanio sabah. Pokušaj se sjetiti. Ako se čovjek ne može sjetiti, treba da
ponovi ili da kažemo ponovo klanja taj namaz, odnosno da ga klanja, ne možemo reći ponovo, zato što treba da klanja taj namaz. Poslušala sam dosta vaših predavanja, međutim još uvijek me muči pitanje selama. Da li u današnjem vremenu muslimanki dozvoljno odgovoriti na selam čovjeku koji joj nije mahrem ili nekoga koji je stranac? Znam da je vađib odgovoriti na selam, ali da li to i važi u ovoj situaciji, na primjer, kada žena hoda ulicom sama bez mahrema i neko je po selami? Generalno, znači, islamski učenjaci kada su govorili o selamu, smatrali su da ako nazivanje selama neće uzrokovati, ne daj Bože, smutnju ili nešto što nije pohvalno, nema smetnje da čovjek nazove ženi selam, a samim time i ona da odgovori. Pogotovo kada u pitanju odgovor na selam ne mora, znači ako je neko ženi koja je pod hidžabom, pod nikabom, na ulici rekao eselamu alikum, ne mora ona podizati glas da odgovori da je čuje sva ulica. Dovoljno da kaže u alikum selam i da nastavi svojim putem. Tako da, znači svakako da ovo pitanje je pokazatelj i predostrožnosti i bogobojaznosti određenih naših majki, sestara, djevojaka, ali isto tako, znači, nije nikakav problem, neće se žena zaustaviti pa s nekim rukovati pa pitati ga kako si, šta si, nepoznata osoba, eselamu alikum sestro, alikum selam i nastavi svojim putem. Imam problem, iz komšinice je progovorio džin i kazao da sam ja napravila sihr. Oni su svi u to uvjereni, trpim veliki pritisak i velike potvore, šta da činim? Nažalost, ovo je situacija o kojoj smo mi mnogo puta i pisali i govorili, a to je da nije dozvoljeno džinima vjerovati kada za nekoga tvrdi da je napravio sihr. I pogledajte šta se dešava. Imao sam situaciju kada žena zove i kaže razmišljam da izvršim samoubistvo, ne mogu dokazati ljudima da nisam napravila sihr, a iz žene je progovorio džin i kazao da sam ja napravila sihr. Šta u takvoj situaciji insan može da uradi, da kažemo realno, jeste da ode kod tih ljudi i im kaže, znači, ljudi, bojte se Allah, to što radite je potvora, to što radite je grijeh, ne radim to, ne bavim se time, znam da je to zabranjeno, bojte se Allaha da iznosite potvore na osobu koja to nije uradila. To je maksimalno što insan može da uradi. Može se pozvati na gospodara, može se pozvati da nije dozvoljeno, kaže, bojte se Allah, vjerujete džinima, ne vjerujete meni kao vašoj komšinci, kao prijatelju, kao poznaniku i tako dalje. Vjerujete džinu kojeg ne vidite, vjerujete džinu koji je ušao u vašu majku, vašu sestru, samim time pokazuje da je nepokuran Allahu. Jer džin koji uđe u insana, uznemirava insana, on je nepokuran Allahu. Svojim uznemiravanjem je nepokuran Allahu i ljudi vjeruju džinu kojeg ne vide, ne znaju je li nevjernik, ne znaju uopće ništa o njemu, ne vjeruju svojoj komšinci za koju znaju, koja je došla i kazala da to ne radi. Tako da, šta insan može u svemu tome uraditi? Otići, pojasniti, kazati da čini veliku nepravdu i nakon toga totalno to više ignorisati. Ne smije sebi insan dozvoliti da, ne daj Bože, dođe do nekih suicidnih misli, potvorili ga ljudi, sad on ne može dokazati istinu, jer tu je nemoguće dokazati istinu. Oni vjeruju u džinu, a čovjek dođe i kaže ja to nisam uradio. Nažalost, mi smo takvi, mi ćemo vjerovati džinu, nećemo vjerovati svome komšiji. I šta taj komšija može uraditi? Ne može otvoriti grud i iznijeti nam srce na tacnu. Tako da insan može otići, kazati, ustvrditi da to nije uradio, znači može se pozvati na govor učenjaka, nije dozvoljeno vjerovati džinima u njihovim tvrdnjama, ko je napravio sihr, i može kazati da mu oni na taj način čine veliku nepravdu, čine mu potvoru. Nakon toga najbolje je to sve ignorisati. Čuo sam da postoji hadisi da se ne smije kurbansko meso uskladištavati više od 3 dana. Je li to tačno? Postoje određeni hadisi u određenom vremenskom periodu, Allah poslanik ali se nam zabranio da se uskladištava meso, ali nakon toga ti hadisi su derogirani i dokinuti. Tako da u današnje vrijeme u kojem mi živimo, nema smetnje da čovjek, znači meso koje je odredio od svog kurbana da ga ostavi ili od kurbana drugih ljudi koji je dobio, da ga ostavi, da ga troši nakon 3 mjeseca, nakon 6 mjeseci, pa čak i sljedeće godine da mu bude do kurbana, nije znači čovjek nikakav prekršaj napravio. Generalno pravilo, ne postoji nikakvo ograničenje do kada mi moramo pojesti i koristiti kurbansko meso. Tako da, znači, postoje određeni hadisi
nažalost, nekada čitamo određene hadijske zbirke i naiđemo na određene hadise, ne znamo da su ti hadisi spomenuti samo kao historijska pojava, da je taj propis došao kroz određene faze. Ali znači, uskladištavanje mesa i ostavljanje kurbanskog mesa u datom momentu, vremenskom periodu je bilo ograničeno, nakon toga je to dokinuto, tako da vrijeme u kojem mi živimo je vrijeme u kojem ne postoji nikakva ograničenja u pogledu uskladištavanja mesa. Možemo kurbansko meso koristiti nakon mjesec, nakon dva, nakon pet, nakon deset, bez ikakvih ograničenja. Nekada obučem samo jednu cipelu i napravim nekoliko koraka do druge cipele kako bi obio drugu. Da li je to ispravno? Ovdje imam osjećaj kao da neko postavlja pitanje u pogledu hadisa. Imamo hadis koji bilježi imam i Buharija i Muslim, da Allah poslanik alejhiselam kazao: nemojte hodati u jednoj cipeli. Nemojte hodati u jednoj cipeli, jednoj papuči. Ili kaže: oba dvije obujte ili oba dvije skinte. Tako da hadis je vjerodostojan, tako da insan ko želi da se pridržava maksimalno suneta Božijeg poslanika ali se leto sram, ako zna da mu jedna papuča ovdje, a druga je tamo 5, 6, 7 metara dalje, znači nije dobro da tu jednu obuče pa da ide do te drugi. Ili će uzeti tu papuču, ili će je ponijeti, ili će otići po onu papuču pa donijeti. Božji poslanik je dao instrukcije, kaže: ili oba dvije skinite, ili oba dvije obucite. Tako da znači imamo hadis od osam koji bilježi i Buharija i Muslim, da je Allah poslanik zabranio da se hoda u jednoj papući ili jednoj cipeli. Pokušali su islamski učenjaci da dokuće šta je mudrost toga. Tu Božji poslanik nije pojasnio, ali su neki učenjaci, kao što je Šejh Usejmin i drugi, spomenuli da bi to moglo ukazivati na pravdu islama prema čovjekovom tijelu. Do te mjere da znači toliko je islam pravedan da ne dopušta da u jednoj, znači jedna noga ide u obući, a jedna je bez obuće, i samim time to nije balans tijela, jedna noga korača po zemlji gdje ima trnja, gdje ima neravnih predmeta, a s druge strane jedna je u obući. Pa znači islam nas uči pravednosti i u najsitnijim stvarima, znači imamo jasnu zabranu. Pogledajte koliko islam precizan, savršen, potpun. Ili ćemo nositi na obje noge papuče ili cipele, obuću, ili ćemo iskinuti sa oba dvije, ali nećemo u jednoj, znači da jedna papuča ima, a jedna nema. Kakav je propis da budem za stolom za kojim neko konzumira alkohol, a ja taj alkohol ne pijem niti plaćam račun za tim stolom? Generalno, čovjek vjernik ne bi trebao nikako da sjedi za stolom gdje se krše Allahovi propisi, pogotovo kad u pitanju pijenje alkohola. Alkohol je zabranjen po konsenzusu islamskih učenjaka, jasnim kuranskim ajetima, jasnim hadisima Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Imamo vjerodostojan hadis da Allahov poslanik kaže: men kani yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yaq'ud 'ala ma'idatin yushrabu 'alayha al-khamru. Onaj ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ne sjedi za trpezom na kojoj se pije alkohol. Nije ovdje rečeno neka ne pije alkohol. To se podrazumijeva da vjernik ne pije alkohol. Neka ne sjedi, jer samim tim sjedenjem čovjek kao da odobrava: evo ja ne pijem, ali vi možete piti. Ne. Znači u islamu ima nešto što se zove naređivanje na dobro, odvraćanje od zla. Tu čovjek bi trebao da reagira, kaže: ljudi, znate li da u islamu zabranjeno se pije alkohol? Znači insan sjedi, neko pije alkohol, ja sjedim, ja za sebe, islam ti za sebe. Ne. Zato Božji poslanik kaže: ko vjeruje Allah i sudnji dan, neka ne sjedi za trpezom, za stolom gdje se pije alkohol. Tako da, znači čovjek vjernik bi se maksimalno trebao da potrudi da ne sjedi za trpezom, za stolom gdje se pije alkohol, bez obzira što on ne pije i bez obzira što on to neće plati, samo njegovo sjedenje je jedan vid odobravanja tog grijeha. Kakav je propis da žena traži od muža da razvede njenu inoću? Generalno gledajući, ne bi žena trebala da samo nakon da čovjeku kaže: eto, jednostavno želim da razvedeš svoju drugu ženu. To je u islamu zabranjeno. Ovo govorimo generalno, znači da čisto žena jednostavno ne dopušta čovjeku da ima dvije žene i traži od njega, insistira da razvede drugu ženu. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam: la yahillu li imra'atin tes'alu talaqa uhtiha.
nije dozvoljeno ženi muslimanki da traži od svog čovjeka da razvede njenu inoću. Tako da, znači generalan, ovo je generalan propis da žena ne bi trebala da uvjetuje ako čovjek kaže razvedi tu ženu, ako nećeš nju razvesti ja ću otići i tako dalje. To je u koliziji sa jasnim hadisom Božih poslanika ali se letu sram, nije dozvoljeno ženi da traži od svog muža da razvede znači drugu svoju suprugu. Čak je ovdje došlo, kaže, da traži od njega da razvede uhteha, to je njena sestra po vjeri. Nekada određena žena ima na svoga čovjeka više uticaja od njegove druge žene. I možda ona ono što zatraži od tog čovjeka, on će ispuniti da bi iz određenih razloga. Pa ovdje Allah poslanik naziva tu drugu njegovu ženu njoj da je to sestra po vjeri. Pa kaže, neka ne traži da razvede. Kako bi se ona osjećala da je ta njegova druga supruga većeg uticaja od nje, pa da ona kaže mužu, ako ćeš ostati samo u braku, moraš nju razvesti. Da li bi ona bila zadovoljna? Ne bi bila zadovoljna. Samim time ne treba raditi ona, drugoj njegovoj ženi, ono što ne bi ona volila da njoj neko uradi. Je li tačno da nije dopušteno da čovjek razvede svoju suprugu u periodu hajza? Da, tačno. Imaju dvije situacije u kojima čovjek ne smije i zabranjen da razvede ženu. Generalno, gledajući, dvije su situacije. Situacija kada je žena čista, znači žena je bila u hajzu i okupala se, postala čista i u toj čistoći, ako čovjek intimno spava sa suprugom, u toj čistoći više ne može razvesti ženu. Mora sačekati, zamislite koliko islam pravedan, potpun i savršen. Može se desiti, žena imala intimni, žena je imala hajz. Okupala se i nakon toga, odmah nakon hajza, imala intimni kontakt s čovjekom. Ne može čovjek razvesti, zabranjeno, dok cijeli njen period čistoće ne završi, dobije hajz, završi hajz, okupa se, tek nakon toga je može razvesti. Pogledajte koliko islam savršen i potpun. Pa znači nije dozvoljeno razvesti ženu u periodu čistoći ako je muž sa tom ženom u toj čistoći već jednom imao intimni kontakt. To je jedna situacija i druga situacija je nije dozvoljeno razvesti ženu u periodu hajza. Boži poslanik ali se kada je čuo da je Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhuma razveo svoju suprugu u periodu hajza, naredio je muruhu, naredite mu, fel yurađiha, neka je vrati. Naredio je Boži poslanik ali se letu selam ibn Omeru, kada je razveo svoju suprugu u periodu hajza, da je mora vratiti. Pa su islamski učenjaci iz toga uzeli propis da je zabranjeno razvesti ženu u toku hajza i zabranjeno ženu razvesti u periodu čistoći u kojoj je suprug sa suprugom imao, suprug muž imao sa svojom suprugom intimni kontakt. Mora čekati da prođe sva čistoća, pa da dobije mjesečnicu, pa da završi mjesečnica, pa da se okupa, e tek nakon toga, ako želi da razvede, ako ne želi, uglavnom u tom periodu. Jedno malo duže pitanje, ako znamo da se žena ne može vratiti mužu nakon trećeg razvoda, osim nakon udaje, može li se ona udati za nekoga s kime je u dogovoru da je nakon određenog vakta razvede samo da bi se vratila svom prvom mužu? Možda je ovo malo komplikovano, ali u sljedeći propis. Žena u islamu, odnosno čovjek u islamu, ima na raspolaganju tri razvoda. Prva dva su opoziva, može vratiti ženu, treći je neopozivi. Znači čovjek koji razvede tri puta ženu, on više s tom ženom ne može stupiti u brak. I ako bi vratio tu ženu i živio sa njim, to je blud, to je nemoral. E sada, postoji jedna opcija i način kako može tu ženu vratiti nakon trećeg. Znači, prvi razvod može vratiti, drugi razvod može vratiti, treći razvod ne može. Osim da se ona uda, ali pravo se uda, jednostavno našla sebi čovjeka, udala se. I mora s tim čovjekom imati intimni kontakt, kao što je došlo u hadisu Buhari i Muslima, dok ne osjetiš sa njim intimni kontakt. Nakon toga, nekada u budućnosti, ako bi taj čovjek nju razveo, ona se ponovo može vratiti svom prvom čovjeku. E sada, je li dozvoljeno kao vid prevari da ta žena se dogovori s nekim čovjekom i kaže, hajde ti mene samo oženi, nema veze da li će sa njim spavati ili ne, par dana ćemo živjeti, razvedi me da bi se ja mogla vratiti svom prvom čovjeku. Da li je to u islamu dozvoljeno? Apsolutno zabranjeno. Jer je to
prevara i izigravanje s propisima. Znači, ne može se žena regularno vratiti, tri puta razvedena, hajde da se samo onako formi radi, uda za nekog, jednom, dva puta sa njim spava, on će i razvesti i vratit će se prvom čovjeku. Allahu poslanik, alihi salatu wasalam, prokleo je takvu osobu koja to uradi, znači osobu koja bi oženila ženu svjesno, kao želi samo da sa njom stupi u brak, kako bi se ona vratila prvom čovjeku, Allahu poslanik je prokleo takvu osobu, tako da to je strogo zabranjeno raditi u islamu. Žena koja je već tri puta razvedena, treba se pomiri sa kaderom, sa sudbinom, sa odredbom. Treba, ako će se udavati, udat će se za čovjeka s namjerom i nijetom da sa njim živi. Ako bi se nekad desilo da se od njega razvede, onda opet ima šerijetsku mogućnost da se vrati prvom čovjeku. Kako se postižu dva kirata prilikom klanjanja dženazi namaza? Imamo vjerodostojne hadise koje bilježi Buhari i Muslim da je Allahov poslanik alejhi selam kazao ko klanja dženazu. Znači, generalno je pravilo, dženaza se prvo klanja, nakon toga se ukopaje. Pa kaže Allahov poslanik, ko klanja dženazu i odi, ima jedan kirat. Nagradu kirata, a kirat je jedno veliko brdo. Pa kaže Boži poslanik, ako ostane dok se dženaza ukopa, završi se ukop, ima dva kirata, dvije nagrade. Tako da insan koji želi da postigne potpunu nagradu dženaze namaza, treba klanjati dženazu, otići sa ljudima, znači prisustvovati ukopu dok se ukop ne završi. Nakon toga ima propisano i da se uči dova, to nije, da kažemo, razlog zbog kojeg moramo ostati da bi postigli dva kirata. Dovoljno je da završi se sa ukopom. Ako mi ostanemo do kraja ukopa, mi imamo dvije nagrade. Tako da osoba koja želi da postigne maksimum, to su dva kirata. Prvi kirat se postiže klanjanjem dženazi. Znači, ima osoba klanjanje dženazu i ode. Ona ima jedan kirat, a došlo je u vjerodostojnom hadisu da je jedan kirat kao veliko brdo. Ko nakon dženaze ode i prisustvuje ukopu dok se ukop završi, gotovo, ljudi prestanu više bacati zemlju, tada ko ode, on ima dva kirata, znači ima nagradu kao dva ogromna velika brda. U zadnje vrijeme vidim da žene zbog sitnice traži razvod. Da li je to s aspekta islama ispravno? Generalno gledajući, islam je vjera pravdi, islam je univerzalan, savršen i potpun. Žena kada se uda, razvod braka je u rukama muškarca. Ali to ne znači da žena mora trpiti nepravdu i da mora ostati na silu u braku. Žena svaka koja se udaje, udaje se iz ljubavi. Ali jednostavno kroz život se može desiti da ta ljubav preraste u mržnju. I žena ima, ako ima validan razlog, ima pravo da traži od svoga muža razvod braka. Kao što se dešavalo za vrijeme Božijeg poslanika, alejhi selatu vesselam, što je Božji poslanik odobrio. Znači, žena ako ima validan razlog, ona ima pravo da traži razvod braka i to je savršenstvo. Bilo bi zulum i nepravda, ženi moraš ostati živjeti sa svojim čovjekom i nepravdu i zulum i torturu i manipulisati. Ne, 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 ima pravo da traži. Ali doista živimo u vremenu kada postoje, znači, žene koje zbog sitnice, jednostavno zbog sitnice traži razvod braka. Allahu poslanik alejhi selatu vesselam ukazao je na tu pojavu pa kaže: ejuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqan min ghayri ba'sin haramun 'alayha ra'ihatul jannah. Znači, hadis od Saubana radijallahu ta'ala, da Allahu poslanik kazao: koja žena bude tražila razvod min ghayri ba'sin, bez ikakvog razloga, bez ikakve neke potrebe, kaže, takvoj ženi je haram. Haramun alaiha ra'ihatul dženne. Haram je takvoj ženi, neće takva žena osjetiti miris dženneta. Ovo je jedna velika prijetnja iz koje opet shvatamo koliko islam savršen, potpuno koliko islam pazi na porodicu. Pa je, znači, dozvoljeno ženi da traži razvod braka ako postoje razlozi, validni razlozi, torturi, nekontrolisane tuče, torturisanja, mučenja, zlostavljanja i tako dalje. Ali isto tako islam pazi na porodicu do te mjere da se ljudi ne bi poigravali. Danas se oženio, sutra razveo, danas žena traži razvod braka. Da žena, znači, zabranjeno je ženi da traži razvod braka ako nema nikakav povod i razlog za to.
Veoma često čujemo da svastika ili punica negativno utječu na ženu, na suprugu. Huškaju je na njenog muža, koji se u osnovi prema njoj odnosi fer i korektno. Kako Islam gleda na to pitanje? Uvijek se u Islamu postavljamo da se ponašamo prema drugim ljudima onako kako bi voljeli da se drugi ljudi ponašaju prema nama. Da li bi mi voljeli da se, da kažemo, da se neko drugi prema nama tako obhodi? Ako, znači, imamo situaciju da žena jednostavno kao ličnost potpada pod uticaj drugih osoba, pa je otišla tamo kod neke svoje sestre, ili kod neke komšinice, ili kod prijateljice, ili kod svoje majke, nažalost, i to se zna dešavati, gdje one ženu huškaju. Gdje zna se doista desiti da imamo situacije da žena živi nekim izuzetno lijepim brakom. U svakom braku ima problema, ali onda kada sjedne sa tim nekim ženama koji su možda već razvedene, koji imaju već problema, ma nemoj ga trpit, ma nije ti ovo, pa nemoj ovo, i onda žena dođe, to je jedna druga žena. To je neispravan pristup, znači imamo znači prijetnju Allahu poslanika, ali se on kaže lejse minna men habbebe imraeten ala zauđiha. Nama ne pripada, nije to sunnet Božijeg poslanika. Zamislite da se ovdje Božiji poslanik odriče takve osobe. Nama ne pripada ona osoba koja pokvari mužu njegovu suprugu, pokvari tako, huška ženu na njenom muža. Tako da insan treba da se boji Boga. Jednostavno, ako imamo lijepe bračne zajednice, lijepne porodice, u svakoj porodici mora biti problema i u svakoj porodici mora biti malo da se trpi. E sada imamo jednu generaciju koja odrasta, koja apsolutno ne želi nikakav problem i ne želi ništa da trpi. Mora trpiti i muž, ali isto tako mora trpiti i žena. Pa znači vidimo ovdje da je Božji poslanik strogo zabranio da se Božji poslanik odriče to, kaže nama ne pripada, ne pripada Božjem poslaniku i onima koji su sa poslanikom osoba koja huška ženu protiv njenog muža. Kako da shvatimo da je zabranjeno praviti razliku među poslanicima? Kako da shvatim da je zabranjeno praviti razliku među poslanicima, a znamo da je Muhammed alejhi salatu vesselam najbolji poslanik? Generalno gledajući, Allah dželešanu kaže u Kur'anu la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Mi ne pravimo razliku među poslanicima. Ovaj kuranski ajet se može shvatiti na način da muslimani vjeruju u sve poslanike. Ali s druge strane imamo jasne argumente da u samim tim poslanicima postoji razlike. Muhammed alejhi salatu vesselam, najbolji Allahov rob, nakon njega dolazi ulul azm, znači petorica odabranih poslanika i tako dalje. Tako da među poslanicima i vjerovjesnicima postoji razlike s aspekta vrijednosti kod Allaha, ali ne postoje razlike u tome da su bili poslanici, da su bili od istog gospodara i da su dostavili svoju poslanicu. Tako da muslimani generalno vjeruju u sve poslanike, u tom kontekstu svi su poslanici na istom stepenu. U sve poslanike vjerujemo. Samo zanijekati jednog poslanika znači nijekati sve ostali. Ali isto tako ostaju i argumentirano, znači imamo toliko argumenata iz kojih možemo shvatiti da među samim poslanicima u njihovoj vrijednosti kod Allaha postoji znači razlika. Pa je dozvoljena razlika, ta razlika koja je zasnovana na dokazima, da je Allah Žešanu u posebnim dokazima spomenu Ibrahima, Musa alihi salatu wasalam, Isa alihi salatu wasalam, Muhammeda alihi salatu wasalam, tako dalje. A s druge strane, la nufarriqu bayna ahadin min rusuli, ni ne pravimo razliku među poslanicima u kontekstu da u sve njih vjerujemo i da su svi od Allaha i da niko od njih nije imao božanska svojstva i tako dalje. U nekim krugovima braći muslimana prisutna je pojava međusobnog razgovora o tajnama bračne intime. Je li to sporno s aspekta Islama? Apsolutno jeste. Ne doliči čovjeku vjerniku, da li bi čovjek volio da se njegova čerka uda tamo za nekog čovjeka i taj njegov zet priča svojim prijateljima,
o najintimnijim dijelovima svog života sa njegovom čirkom. Niko to ne bi volio. Sve što ne voliš sebi, nemoj raditi i drugima. Imamo, znači, vjerodostojne hadise da je Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao: "Inna min ešerri nasi inda Allahi menzileten jevme il qiyame ar-rađulu jufdi ila imaraetihi wa tufdi ilihi thumme jenšuru sirraha." Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam: "Doista su kod Allaha na sudnjem danu na najgorem stepenu osobe koje su imale intimni kontakt muškarac sa ženom, žena sa muškarcom, a nakon toga, kaže, on širi te tajne." Pa je u islamu strogo zabranjeno da čovjek drugima priča, znači, pojedinosti, intime njega i njegove supruge. Pogledajte koliko je islam lijep, koliko je savršen, koliko se uvijek prema drugim ljudima trebamo obhoditi onako kako bi mi volili da se drugi obhode prema nama. Najveći nam je primjer, ako insan želi da priča o toj intimi, neka se postavi u situaciju da li bi volio da sutra ima čerku i njegov zet tamo svojim prijateljima priča o intimnim momentima sa njegovom čerkom. Ne, niko to ne bi volio, samim time i drugim ljudima to mi ne trebamo raditi, odnosno, znači, zabranjeno u islamu da se šire, znači, posebnosti bračne intime među supružnicima. Moj otac je mom bratu, koji je svakako njegov nasljednik, u vasijetu ostavio dodatno jedan dio imetka. Da li je to ispravno s aspekta islama? Da li je, znači, u islamu dozvoljeno da čovjek u vasijetu ostavi nešto u oporuku osobi koja je već njegov nasljednik? Nije dozvoljeno. Znači, vasijet, ako već pišemo vasijet i oporuku, to može biti nekome ko nije naš, znači, nasljednik. Imamo neko tamo komšiju, nije nam rođak, on nas ne nasljeđuje i jednostavno želimo mi nakon smrti da našeg imetka dio se da njemu. Pa onda kažemo u oporuci, oporučujem da nakon moje smrti komši tamo prijatelju, poznaniku nekom, date kravu, njivu, ovo i ovo. To je nešto dozvoljeno. Ali nije dozvoljeno da mi kažemo, e dajem ja svom sinu nakon smrti tu zemlju. Ne. La wasijete lil warith. Allah u poslani kaže, nema, neispravno je, ne treba pisati vasijet, testament i oporuku onome koji je već nasljednik. Njemu je gospodar zemlje i nebesa odredio koliko će dobiti. I ne može se u vasijetu, znači, nešto dodatno davati osobi koja je već nasljednik. Ovo je glavna klauzula. Ne možemo dodatno u vasijetu davati nešto nekome koji je već naš nasljednik. U vasijetu se može dati do jedne trećine našeg imetka nekome ko nije, znači, naš nasljednik. A nasljednici će dobiti svoje onoliko koliko im je uzvišeni gospodar kroz miraz i kroz podjelu imovine dodijelio. Imam komšiju koji je između mene i njega pomjerio među i na taj način uzurpirao dio moje zemlje. Želim da znam da li postoji neki hadis koji govori o tome. Postoji hadisi, vjerodostojni hadisi u kojima Allah poslanik alejhi salatu vesselam strogo zabranio pomiranje međa na taj način da čovjek uzurpira zemlju. Iako s jedne strane insan kada umire neće te međe ponijeti, ali će ponijeti grijeh pomjeranja menjika, takozvanih, ili međa. Imamo više vjerodostojnih hadisa, jedan od njih jeste da kaže Allah poslanik: وَلَعَنَ اللَّهُ مَنْ غَيَّرَ مَنَارَ الْأَرْضِ. Allah je prokleo onoga ko pomjera te neke graničnike, te menjike, te granice na zemlji. Prokletstvo Allahu, a imamo i druge hadise, znači, i načine kako će biti čovjek na sudnjem danu kažnjavan, osoba koja je pomjerala granice. Tako da insan vjerni treba da se pazi kada su u pitanju međuljudski odnosi, granice, da jednostavno bude s ljudima otvoren. Ako je u pitanju postavljanje ograde, razgraničavanje, da ih pozove, da usaglasi jednostavno uz obostrano zadovoljstvo dok je čija granica, da insan, znači, bespravno ne uzima tuđu zemlju. To je u islamu strogo zabranjeno i posebne kazne u vjerodostojnim hadisima su obećane ljudima koji pomjeraju svjesno,
znači graničnike ili menjike ili granice između njega i ljudi s kojima on graniči. Imam određenu robu, a koja ima pri sebi mahanu koja nije vidna, želim da tu robu prodam. Da li mi je do obaveza da o tome obavijestim mušteriju? Ako insan zna za mahanu pri robi, obaveza mu je da to kaže. Opet se ponavljamo i vraćamo na ovo pravilo, ponašamo se prema ljudima kao što bi voljeli da se ljudi prema nama ponašaju. Da li bi mi voljeli da kupujemo auto i čovjek od kojeg kupujemo auto zna za mahanu i on nam to prešuti? I mi dođemo kući, spoznamo tu mahanu. Da li smo zadovoljni? Pa nismo zadovoljni. Isto i mi, ako prodajemo robu i znamo za mahanu. Raz kako čovjek ne zna za mahanu, prodao je, on nije ni griješan. Ali znamo za mahanu, mi smo vozili auto 3 godine, 4 i znamo njegove mahane i čovjek dođe kaže, nemaš na njega marki uložiti. Čovjek dođe kući, nađe određene mahane. Allahu poslanik alejhi selatu vesselam u vjerodostojnom hadisu je kazao, kaže, kada ljudi trguju, oni imaju pravo na odabir sve dok sjede zajedno. Znači imaju pravo da private kupoprodaju ili da ih ponište. Sve dok su zajedno. Može se desiti da čovjek sjedi sa čovjekom u 12 sati, sjede kod njega i pazarili su auto, pazarili su nešto i sjede, pričaju do 2 sata, do 3, do 4, cijelo vrijeme sjedi zajedno. Nakon 4 sata čovjek može kazati, izvini, ja poništavam onu kupoprodaju. Sve dok se ne raziđu. To je početak hadisa. Pa nakon toga kaže Allahu poslanik: "Fa in sadaqa wa bayna, burika lahum fi bay'ihima, wa in katama wa kadzaba, muhikat barakatu bay'ihima." Ako kaže budu iskreni. I ovdje kaže Allahu poslanik: "Wa bayna", i ako budu pojašnjavali istinski svojstva robi, kaže Allah će dati beričet njima u toj njihovoj kupoprodaji. A ako kaže budu lagali, iako budu prikrivali mahane, Allah će poništiti beričet i blagoslov u toj njihovoj kupoprodaji. Tako da, obaveza je čovjeku vjerniku, ako proda i bavi se kupoprodajom i zna za određenu mahanu pri robi, obaveza mu je da tu mahanu spomene prilikom kupoprodaje. I posljednje pitanje, malo i čudno pitanje, da li pojam zabrani naplaćivanja prirodnog a rasploda životinja se odnosi i na vještačko sjemenjenje stoke kod veterinara. Znači, velik broj ljudi možda i ne zna da imaju vjerodostojne hadise da Allahu poslanik alejhi selatu vesselam zabranio naplaćivanje prirodnog načina oplodnje, znači životinja. Čovjek ima bika i znači da naplaćuje oplodnju bika, to je u islamu zabranjeno, u vjerodostojnim hadisima. E sada, da li možemo kazati ako je zabranjeno naplaćivati oplodnju bika, da li je zabranjeno i koristiti naplaćivati usluge, veterinarske usluge oplodnje? Islamski učenjaci su analizirali to pitanje zato što teško je danas naći pitanje koje islamski učenjaci nisu u umetu analizirali, dali na njega odgovore. Kada gledamo veterinarske usluge, one se totalno razlikuju od korištenja, znači da kažemo ove neke prirodne metode. Veterinarstvo je nauka, veterinarstvo je škola, veterinarstvo je usluga, veterinarstva su troškovi, veterinarstvo je znači jednostavno nauka i nema nikakve smetnje da veterinar znači naplati uslugu dolaska na teren, oplodnju i sve nešto drugo što radi u tom kontekstu. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam bude da nam podari korisno znanje. I na kraju subhanake, Allahumma wa bihamdike, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilejk.